Dobro večer, poštovani gledaoci, u novostima televizije K3. Pogledajmo vijesti dana. Predsjednik Automoto Saveza Srbije ubio predsjednika Saveza Mirka Butuliju pa izvršio samoubistvo. Uz pjesmu Ne plači dušo, Šaban Šaulić ispraćen na vječni počinak. Stani Vukovica novim idejama. Narodnoj skupštini Republike Srpske predložit će zakon o zabrani zastrašivanja. Prijedor, poziv DNS-a SNSD-u da nastavi odgovorno voditi grad i skupštinu. U Prnjavoru održano takmičenje o poznavanju nacionalnih manjina. Sporazum o Brexitu neće biti potpisan u Egiptu. Sutra sunčano i hladno uz jak vjetar, temperatura u drastičnom padu. Direktor Automoto Saveza Srbije Mirko Butulija ubijen je nakon svađe njegovog sekretara i ubice Predraga Đurđeva sa drugim zaposlenim u tom preduzeću u Ruzveltovoj ulici. Đurđev se posvađao sa jednim od zaposlenih kada se Butulija uključio u pokušaju da spriječi svađu dvojice zaposlenih, arbitrira i spusti strasti. Tada je, međutim, Đurđev potegnuo pištolj i izrešetao Butuliju. Prema saznanjima Blica, Đurđev je u Butuliju ispalio 5 hitaca, 4 u grudi i 5 u glavu. Zatim je napustio kancelariju i ušao u drugu prostoriju gdje je u nervnom rastrojstvu pucao sebi u čelo. Butulina sekretarica čula je pucnjevu i pojurila je ka kancelariji svog šefa. Međutim, tada je vidjela naoružanog kolegu pa je u panici skočila kroz prozor kancelarije koja se nalazi na prvom spratu. Ona je skočila sa visine od oko 2 metra i tom prilikom nije povrijeđena. Đurđev je preminuo na licu mjesta dok je Butulija podlegao povredama u bolnici u 15:26 minuta poslije pokušaja reanimacije. Do užasne tragedije došlo je danas popodne u zgradi Automoto Saveza Srbije u Ruzveltovoj ulici. Danas smo se oprostili od kralja narodne muzike Šabana Šaulića, koji je život izgubio u saobraćajnoj nesreći 17. februara. Udes se desio u njemačkom gradu Bielefeldu na putu prema aerodromu, a u tom trenutku sa pjevačem u autu bili su njegov kum Boban Stojadinović, koji je prošao s lakšim povredama, te muzičar Mirsad Kerić, koji je od povreda zadobijenih u nesreći umro dan kasnije. Kralj narodne muzike Šaban Šaulić sahranjen je danas u 15 časova u Aleji zaslužnih građana na Novom Beogradu. U 11 časova održan je komemorativni skup u svečanoj sali Skupštine grada Beograda. Posljednji pozdrav tragično nastradalom pjevaču uputili su porodica, prijatelji, kolege, saradnici i više hiljada poštovalaca njegove bogate pjevačke i kompozitorske karijere. Komemoracija Šabanu Šauliću počela je minutom ćutanja, a onda je puštena pjesma Verujem u ljubav, što je izazvalo suze i jecaje prisutnih. Šabanova kuma Zorica Brunclik jedva je od suza održala govor. Nakon njenih riječi puštena je pjesma Kad vrijeme učini svoje. Na vašoj posljednjoj slavi ljutio si se što nije bilo muzike, a ja sam bila srećna. Zato što sam htjela da se ispričamo, jer smo imali mnogo planova za ovu godinu. I pričali smo, i pričali i pravili planove. A ti planovi su bili da oženimo Mihajla, da udamo Zlatu, da napravimo moju jubilej, da proslavimo našu slavu. I sve se to kume prekinulo. I sve to više ne postoji. Porodica, skrhana bolom, jedva je smogla snage da sluša govore pjevačevih prijatelja. U suzama su bili svi, supruga, djeca, rodbina, prijatelji, kolege. Pored Zorice, govor su održali Rade Vučković, Dragiša Golubović, te porodični prijatelj i PR Goran Jovanović. Najlepše svoje melodije i tekstove napisao sam za tebe. Pesme si dovodio do savršenstva. Samo si ti to mogao, zato što si jedini, jedinstven i neponovljiv. Bio si dobar, pošten, skroman čovjek, jer i sam nisi znao koliko si veliki. Njegovu poluvekovnu karijeru obeležio je svojim solističkim koncertom prošle godine, tačnije 5. oktobra u Štark Areni, i osjećao veliku odgovornost za to. Za njega su samostalni solistički koncerti bili veliki izazov. Krajem te iste 2018. godine
primio je za sve ukupan izuzetan doprinos negovanju naše tradicionalne muzike, estradnu muzičku nagradu Srbije za životno delo, koja mu je dodeljena od strane Saveza estradno muzičkih umetnika Srbije. Kako ti uopšte možeš otići? Kako, kad su pesme koje si iznedrio tokom pola veka života s muzikom već odavno besmrtne? Kako, kada si svojim osmehom, jednostavnošću i dobrotom već ušao u srca miliona ljudi, pa ne može deo srca tek tako da nestane? Kako i zašto? Pitanja su koja lebde na usnama ljudi širom sveta. Još kao dečak, najviše sam voleo dve stvari. Muziku i fudbal. Igrao sam više nego dobro, ali pesma je ipak pobedila. Nisam imao neke velike ambicije, znam samo da sam mnogo voleo da pevam i da su ljudi voleli da me slušaju. Tiho i u suzama, porodica, prijatelji, kolege i brojni poštovaoci okupili su se na posljednjem ispraćaju velikana narodne muzike. Tačno u 15 časova tužna povorka krenula je iz kapele ka grobu u aleji zaslužnih građana. Na poseban način od svog voljenog kuma Šabana Šaulića oprosili su se Zorica Brunslik i Miroljub Aranđilović Kemiš. Na novo groblje donijeli su vijenac u obliku krune. Nakon sahrane okupljenima se obratio sin Mihajlo Šaulić. I nebo plače za kraljem narodne muzike. Kiša je neumorno padala satima. Šaban Šaulić sahranjen je u zvuke pjesme Ne plači dušo, koju je posvetio svojoj supruzi Gordani. Višestruki ubica Edin Gašić ubijen u razmjeni vatre s policijom sahranjen je danas na groblju Vlakovo u Sarajevu, potvrđeno je nezavisnim novinama nakon što su izvršene sve istražne radnje i obdukcija, a pošto se porodica preminulog nije javila oko organizacije ukopa, komunalno preduzeće Pokop Sarajevo obavilo je ukop Edina Gačića. Podsjećamo, Gačić je likvidiran u razmjeni vatre s policijom nakon višednevnog bijega 12. februara u šumi Barice između naselja Medvedice i Zabrđe kod Kiseljaka. Samo što se vratio u Bosnu i Hercegovinu, poslanik PDP u Narodnoj skupštini Republike Srpske, Draško Stanivuković, najavljuje inicijativu za donošenje novog zakona o zabrani zastrašivanja. On je rekao da je cilj da ne bude on sam bezbjedan, nego da svi građani budu u Republici Srpskoj bezbjedni. Insistiraće, kaže, da inspektor Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, Miloš Bandić, bude kažnjen otkazom. Draško Stanivuković vratio se u Banja Luku sa novim idejama. Prvo što će uraditi na narednom skupštinskom zasjedanju bit će zahtjev za donošenje zakona o zabrani zastrašivanja, jer, kako navodi, previše vlast zastrašuje narod u Srpskoj. Ovim zakonom će, objašnjava Stanivuković, svi koji budu sijali strah i prijetili biti krivično odgovorni, pa čak i kažnjeni zatvorskom kaznom. Tako da ono što nekad uradi ministar unutrašnjih poslova Dragan Lukač kada kaže ako neko čvoku mojim vidjet će šta će biti, to je zastrašivanje, to je krivična odgovornost, mogućnost zatvora. Onog trenutka kada izađe predsjednik Republike Srpske tada i kaže ko ne glasa dobit će otkaz, prema ovom zakonu o zabrani zastrašivanja je krivično djelo i mogućnost zatvora. Naši zakoni ne prepoznaju ovako nešto. Sve zemlje Evropske unije i svjetske koji su prešli ovaj jedan tranzicioni period imaju ovakav jedan zakon. Stanivuković je najavio da će sutra u policiji dati izjavu u vezi sa audio snimcima koji su objavljeni na njegovoj Facebook stranici, a u kojima inspektor Miloš Bandić prijeti njegovom saradniku Ivanu Begiću. Iz policije su samo naveli da je njegovo ponašanje bilo neodgovorno i da će se tek utvrditi eventualna odgovornost. Potpuno je providno da je Miloš Bandić podnio krivičnu prijavu protiv Ivana Begića, koji ga je navodno prisluškivao, onda je on to priznao da je on to govorio. I protiv čovjeka koji je životno ugrožen ide krivična prijava, a protiv čovjeka koji je prijetio mizerni disciplinski postupak. Mi zahtijevamo da taj čovjek više nikada ne radi u MUP-u. Za takve ljude koji koriste elemenat zastrašivanja, kako bi rekli da se njihova izjava uklapa u ono što su oni namislili, te osobe ne treba da rade.
Poslanik PDP-a rekao je da je primijetio da je policija angažovana i obilazi njegovu kuću u kojoj živi, ali i da je on sam angažovao privatno obezbeđenje kako bi se zaštitio. Kako je istakao, policiji nije prijavio ugrožavanje vlastite bezbjednosti iz razloga što je ranije prijavljivao prijetnje koje je primao putem telefona, a da nisu ništa učinili po tim prijavama. Stani Vuković će u ponedjeljak predati okružnom tužilaštvu prijave protiv nekoliko lica koje smatra odgovornim za nabavku jeftinih i nekvalitetnih pelena za bolesne. Kolegijum Narodne skupštine Republike Srpske zakazao je za 5. mart nastavak druge redovne sjednice Republičkog parlamenta, a po njenom završetku počeće i treća redovna sjednica, najavio je danas predsjednik Skupštine Nedeljko Čubrilović. Iz SDS-a kažu ništa novo, ni značajno nema u dnevnom redu. Očekivali su da će se početi ispunjavati obećanja koje je dao predsjednik Vlade Srpske. Još o preostalih 10 tačaka dnevnog reda raspravljat će poslanici Narodne skupštine u nastavku zasjedanja 5. marta. Na sjednici će biti razmatran izvještaj o radu Fiskalnog savjeta Srpske od 11. avgusta 2017. do 31. decembra 2017. godine, izvještaj Glavne službe za reviziju kao i izvještaj Republičke komisije za utvrđivanje sukoba interesa u organima vlasti. Za treću redovnu sjednicu planirana su 3 prijedloga zakona, kao i prijedlog programa rada parlamenta za ovu godinu. Imamo i 3 prijedloga zakona, to je prijedlog zakona o izmjeni dopunu zakona o visokom obrazovanju po hitnom postupku, zatim imamo prijedlog zakona o gradu Gradiška, kao što znate u nacrtu je ovaj zakon usvojen, i imamo prijedlog zakona o izmjeni dopunu zakona o teritorijalnoj organizaciji Republike Srpske. Imamo i nekoliko nacrta, kao što je nacrt zakona o likvidacionom postupku, nacrt zakona o izmjeni zakona o lokalnoj samoupravi. Ništa novo nema u dnevnom redu, ističu iz poslaničkog kluba SDS-a. Oni su očekivali da će se već pokazati efekti rada nove vlade i obećanja koje je dao predsjednik Radovan Višković. Povećanja plata, smanjenja poreza u privredi i tako dalje, gotovo da ništa to nećemo vidjeti u prvih 100 radnih dana vlade Republike Srpske u ovom mandatu, i može se i prije isteka tih 100 dana reći da je to potpuna vlada kontinuiteta i da se ovdje ništa novo ne dešava. Šef kluba poslanika SDS-a u Narodnoj skupštini Miladin Stanić osvrnuo se na objavljeni pravilnik o podsticajima za poljoprivredu, ističući da je izlobiran od strane nekoliko ljudi koji predstavljaju grupacije u poljoprivrednoj proizvodnji, kao i da se novac ne raspoređuje kako bi trebalo. Dakle, vrlo neodređen pravilnik koji otvara mnogo prostora za korupciju i pravilnik koji će smanjiti broj korisnika podsticajnih sredstava, smanjit će broj poljoprivrednih proizvođača i smanjit će broj stanovnika Republike Srpske. Takav pravilnik treba samo nesposobnom ministru poljoprivrede i ovoj vladi, a ne poljoprivrednim proizvođačima. Katastrofalno loš pravilnik. Na trećoj redovnoj sjednici parlamenta bit će razmatrana informacija o obavezama koje za Bosnu i Hercegovinu i Republiku Srpsku proističu iz procesa pridruživanja Evropskoj uniji sa pregledom mjera i aktivnosti realizovanih tokom prošle godine, te o ostvarnim rezultatima u približavanju propisa Srpske propisima Evropske unije. Predsjednica Republike Srpske Željka Cvijanović razgovarala je danas u Banja Luci sa ambasadorom Norveške u BiH Muguri Rusten o političkoj situaciji u Srpskoj, Bosni i Hercegovini, evropskim integracijama i unapređenju saradnje u oblasti privrede. Cvijanovićeva je upoznala Rustenovu da Republika Srpska u institucionalnom smislu prednjači u odnosu na ostale nivoje vlasti u Bosni i Hercegovini, jer je prva implementirala izborne rezultate, formirala vladu te usvojila budžet i strateška dokumenta, čime je pokazala stabilnost i puni demokratski kapacitet. Sagovornice su ocijenile da je dosadašnja saradnja Republike Srpske i Norveške uvijek davala pozitivne rezultate, izrazivši nadu da će ona biti intenzivirana i u budućnosti. Sa norveškom ambasadoricom danas je razgovarao i predsjednik vlade Srpske Radovan Višković. Na sastanku je bilo riječi o aktivnostima i mjerama koje će se provoditi u okviru procesa evropskih integracija u BiH, te o mogućnostima i načinima ulaganja u Srpsku. Rustenova je istakla da ambasada Kraljevine Norveške pruža podršku institucijama u BiH na evropskom putu, te da su od prošle godine udvostručili razvojnu podršku za BiH kroz različite projekte. Dosadašnja saradnja vlade Srpske i vlade Federacije BiH je ocijenjena kao dobra i ovom prilikom je istaknuto da bi formiranje vlasti na svim nivoima bilo od velike važnosti po pitanje kreiranja privrednih i ekonomskih rješenja i provođenja reformskih aktivnosti na unapređenju ekonomskog i privrednog ambijenta.
Na današnji dan 1992. godine postavljeni su temelji Kutjerovog plana za Bosnu i Hercegovinu. Plan je predviđao kantonizaciju Bosne i Hercegovine i nezavisnost. Prihvatili su ga i Srbi, i Hrvati, i Muslimani. Međutim, tadašnje muslimansko rukovodstvo ga je prvo potpisalo, a potom odbacilo. Istorijske činjenice sa vremenske distance od 27 godina kasnije pokazuju pravo krivca za krvavi građanski rat koji je naredne 4 godine bjesnio u Bosni i Hercegovini. Kutiljerov plan, poznati kao Lisabonski sporazum, mirovni je plan koji je predložio José Cutillero kao rezultat mirovne konferencije održane u februaru 1992. Njegov primarni cilj je bio pokušaj da se spriječi rat u Bosni i Hercegovini. Plan su prihvatile sve strane, i Srbi, i Hrvati, i Muslimani. Muslimanska strana je prva potpisala sporazum, a potom povukla potpis i odbacila Kutiljerov plan. Plan je predlagao etničku konsolidaciju na svim administrativnim nivoima i davanje većih ovlaštenja lokalnim vlastima u odnosu na centralnu vlast. Tokom razgovora 21. i 22. februara, evropski predstavnici su dali svim stranama ugovor sa tri osnovne tačke prema kojima bi BiH bila nezavisna i sastavljena od tri nacionalna kantona, a Sarajevo bi imalo eksteritorijalni status. Prema Kutiljerovom planu, BiH bi imala kantone nazvane po narodima koji u njima žive i nezavisnost. Srpska i hrvatska strana koju su predvodili Radovan Karadžić i Mate Boban prihvatila je te principe. Tako je srpska strana, koja je godinama kasnije optuživana da je željela rat, prihvatila nezavisnost BiH prije i jednog ispaljenog metka u zamjenu za teritorijalnu autonomiju. Srpsko prihvatanje tog plana je istorijski značajno jer potpuno negira navodnu srpsku krivicu za rat u Bosni i Hercegovini i tvrdnje da su Srbi započeli sukobe jer su navodno htjeli da ruše BiH i uspostave Veliku Srbiju. Međutim, muslimanska strana imala je primjedbu i to na drugu tačku sporazuma koja se odnosila na kantone. Evropski predstavnici tada su objasnili da je riječ o kompromisu. Muslimanskoj delegaciji, odnosno delegaciji SDA, objašnjeno je da dva naroda, Srbi i Hrvati, imaju uslov za nezavisnost i da im se mora izaći u susret, ali da se izlazi u susret i muslimanima jer i Srbi i Hrvati prihvataju novu državu. Nakon razgovora 18. marta 1992. sve tri strane su potpisale sporazum. Alija Izetbegović za muslimane, Radovan Karadžić za Srbe i Mate Boban za Hrvate. Međutim, samo 10 dana kasnije, Alija Izetbegović je Lisabonski sporazum odbacio. Dana 28. marta 1992. nakon sastanka sa američkim ambasadorom u Jugoslaviji Vorenom Cimermanom u Sarajevu, Izetbegović je povukao svoj potpis i iskazao svoje protivljenje bilo kakvoj podjeli Bosne i Hercegovine. Ovo inače nije jedini sporazum kome je cilj bio mir, koji je SDA, odnosno Izetbegović, u ime muslimanskog naroda odbacio. Muslimanska strana odbacila je još dva mirovna plana, Vensovenov i Oven Stoltenbergov. Istorijske činjenice gledane sa vremenske distance od 27 godina ukazuju da su vrh SDA i njen lider Alija Izetbegović krivci za ratne strahote koje su slijedile u Bosni i Hercegovini u krvavom građanskom ratu. Izetbegović je to čak i javno priznao prije ratnom parlamentu BiH izjavom da će žrtvovati mir za suverenu i nezavisnu BiH. Sam José Cutillero je u Hagu na suđenju Radovanu Karadžiću direktno optužio Aliju Izetbegovića i njegovu stranku da su minirali Lisabonski sporazum, da su ga obmanuli prihvatajući pa povlačeći potpis i da je takvo ponašanje izazvalo rat. Dejtonski mirovni sporazum, koji su 4 godine kasnije potpisali Alija Izetbegović, Franjo Tuđman i Slobodan Milošević, mnogo je nepovoljniji prije svega za Bošnjake u odnosu na Cutillerov plan, ali su ga bošnjački predstavnici ipak prihvatili. Srbi i povratnici u Federaciji BiH treba da popune klub Srba u Domu naroda parlamenta Federacije, izjavio je predsjednik Odbora za zaštitu prava Srba Đorđe Radanović na konferenciji za novinare u Sarajevu, koju je organizovao Savez srpskih udruženja u Federaciji BiH. Izraženo je i nezadovoljstvo politikom zapošljavanja Srba u Federaciji. Radanović je predstavio inicijativu Saveza srpskih udruženja u Federaciji koja se odnosi na podnošenje zahtjeva vladi kantona Sarajevo i gradu Sarajevo za promjenu naziva ulica u kantonu i vraćanje antifašističkih naziva ulicama. Sarajevo uskoro obilježava 6. april, dan oslobođenja grada, ali gradske vlasti uporno izbjegavaju da kažu da je u oslobađanju Sarajeva 1945. godine učestvovalo 80% srpskih vojnika, pripadnika 5. krajiškog korpusa i romanijske brigade, ističe Radanović. Imena narodnih heroja Slavka Rodića, Pera Kosorića, Vase Miskina, Marije Bursać, Radojke Lakić odavno su u Sarajevu zamijenjena imenima iz bošnjačkog korpusa ili po nekom drugom kriterijumu. Pitamo se da li je moguće da Nikola Tesla ima ulicu i u Los Angelesu, i u Tokiju, i u Pekingu, i u Moskvi, i u Vašingtonu, a da je nema u Sarajevu. Znači, čovjek koji je obilježio svijet, svjetsku nauku. Pitamo se da li je moguće da trg 10. krajiške
udarne divizije koja je oslobodila Sarajevo, sada nosi naziv Teheranski trg. Srbi povratnici u Federaciji BiH treba da popune klub Srba u Domu naroda parlamenta Federacije BiH, smatra Radanović. Kompletno vijeće naroda u Republici Srpskoj je popunjeno povratnicima. Već 17 godina potpredsjednik Republike Srpske je povratnik. Zvao se on sada Ramiz Salkić ili prije njega neki drugi, ali je povratnik, čovjek koji se vratio u Republiku Srpsku. A nikad potpredsjednik federacije nije bio povratnik iz Srbije, nego uvijek je to bio neki Srbin koji je živio u toku rata u federaciji. Moramo reći da ne možemo samo kriviti vlast u Federaciji Bosne i Hercegovine. Također upućujemo kritike i vlasti Republike Srpske i političarima da niste dovoljno zalagali. Sada pratimo preko medija u međustranačkim razgovorima, pominju se i Srbi u federaciji i neko pomene i povratak. I to nam daje nadu da će u narednom periodu, poslije ovoliko godina, konačno se odlučiti da se nešto za ovu veoma, veoma ugroženu kategoriju ljudi nešto uradi. Srbi povratnici nezadovoljni su i politikom zapošljavanja Srba u federaciji, iako je to pravo srpskom kao konstitutivnom narodu u Bosni i Hercegovini zagarantovano ustavima kantona. A trenutno MUP kantona Sarajevo u svom sastavu ima od 329 zaposlenih na dan 30. septembra 2017. ima 10 Srba, što je negdje oko 2%. A simptomatično još da nacionalna struktura rukovodnih radnika u MUP kantona Sarajevo je od 19 rukovodnih radnika, dakle načelnika uprava, načelnika sektora, načelnika odjeljenja u MUP-u kantona Sarajevo, Bošnjaka ima 17, Hrvata ima 2 i Srba ima 0. Predstavnici Srba iz Federacije BiH smatraju da popis iz 1991. godine političkom Sarajevu služi samo za popunjavanje kluba Srba u Domu naroda parlamenta Federacije BiH, te da je cilj te politike minimiziranje srpskog političkog faktora. Jedinice lokalne samouprave, njih 27, dio su saradničke mreže koja pruža podršku investitorima. Suština programa jeste da se u saradnji sa lokalnim zajednicama, republičkim nivom te poslovnom zajednicom brine o poslovnim subjektima, jačanju kapaciteta lokalnih zajednica i to na način da oni investitori koji su već investirali najbolje promovišu poslovni ambijent. Projekat koji se u saradnji sa Svjetskom bankom sprovodi od 2013. godine ima za cilj poboljšanje investiranja u Srpsku. Kroz ovaj projekat se investitori koji su doprinijeli svojoj lokalnoj zajednici stimulišu na reinvestiranje. Da na neki način investitore koji su investirali i one koji će doći ne ostavimo same, nego da na konkretnim primjerima na terenu vidimo šta je to što njima možemo da pomognemo da bi oni ovdje ostali i da bi na kraju krajeva proširili svoje poslovanje. To je na nivou, znači, i ministarstvo i na nivou lokalne samouprave određeni timovi koji ujedno obilazi te firme, odnosno poslovne subjekte, gdje je na licu mjesta ustanovljavaju njihove probleme, način poslovanja, a istovremeno daje im mogućnost da poboljšaju svoje poslovanje i reinvestiraju eventualne potrebe koje imaju u smislu povećanja produktivnosti i svega što je vezano za taj privredni subjekt. Opština koja je od početka uključena u projekat je Foča, a trenutno rade na projektu LIFE koji u najkraćem podrazumijeva ubrzanje administrativnih postupaka prilikom razvijanja nekog biznisa. Kroz taj projekat također omogućuje se lakši pristup novim investitorima ubrzanjem, znači dobijanja recimo građevinske dozvole i još vitalnih dokumenata za bilo kakvu investiciju, također i smanjenjem određenih broja taksi koje općina ima prema tim budućim investitorima. Od 10 lokalnih zajednica, ukoliko se prvobitno počeo provoditi ovaj projekat, sada je u sistemu njih 27 i namjera je da se šire i dalje. Plan je da se u narednom periodu obiđu neki novi investitori i otklone njihovi problemi gdje je to moguće. Kao što je, na primjer, neko ima problem sa stalnim nedostatkom prestancima struje. Neko drugi ima problem u smislu nedostatka informacija na ino tržištu, pa mi onda preko naših predstavništva možemo da im pomognu. Neki investitor traži novu lokaciju za investiranje, a onda republički i lokalni nivo zajedno može da sistemski to riješi. Kroz ovaj program do sada je bilo uključeno 180 kompanija koje imaju oko 14.000 zaposlenih i uložili su više od 700 miliona maraka.
Predstavnici Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske i Ekonomskog fakulteta Univerziteta u Istočnom Sarajevu danas su na Palama potpisali memorandum o saradnji. Svrha ovog dokumenta je realizacija aktivnosti s ciljem podizanja nivoa i kvaliteta obrazovanja i obučenosti mladih, kao i njihovog zaposlenja. Potpisnici su također razgovarali o mogućnosti stvaranja poslovnog inkubatora koji bi posticao mlade ljude da pokreću sopstvene biznise. Osim zapošljavanja, zadatak Zavoda za zapošljavanje Republike Srpske je i omogućavanje obavljanja stručne prakse, istakao je direktor Zavoda Miroslav Vujčić, i dodao da će Zavod za zapošljavanje kroz projekte i fondove učestvovati u formiranju i radu poslovnog inkubatora. Mi smo generalno na nivou Univerziteta u Istočnom Sarajevu imali odličnu saradnju, ono što je bila naša obaveza prema univerzitetu, kako u Istočnom Sarajevu, Ekonomska fakulteta, tako i u Banja Luci, jeste davanje informacija oko procjene nezaposlenosti, kako bi oni prilagodili svoje studijske programe iz godine u godinu. To je naša obaveza koju mi redovno izvršavamo i prema ministarstvu i prema univerzitetima javnim u Republici Srpskoj. Dekan Ekonomskog fakulteta Radomir Božić rekao je da je neophodno nastavne planove na fakultetu prilagoditi potrebama tržišta. Akcenat treba da bude na usavršavanju znanja i vještina koje će mladim ljudima omogućiti lakše zapošljavanje, rekao je dekan Božić i zahvalio Zavodu za zapošljavanje za spremnost za saradnju. Od Zavoda očekujemo povratne informacije koji su to zahtjevi koje bi naši diplomirani studenti trebalo da imaju, znanja i vještine, i u tom smislu bi prilagođavali naše programe. Dakle, želimo na bazi te povratne informacije prilagođavati kvalitet naših diplomiranih studenata. Drugo područje je pomoć našim studentima još u toku studija i onima koji su diplomirali kroz zajedničke aktivnosti da se brže i lakše zapošljavaju na različitim poslovima. Prije svega kroz razvoj vlastitih poslovnih ideja i samozapošljavanja. U tom smislu fakultet je pokrenuo jednu aktivnost koju smo nazvali studentski preduzetnički inkubator. Potpisivanju memoranduma o saradnji prethodilo je potpisivanje prvih pristupnica za članstvo u poslovnom inkubatoru. Osim finansiranja, članovima poslovnog inkubatora bit će pružana i savjetodavna pomoć. Ekonomski fakultet prije nego je došao na ideju inkubatora, meni kao bivšem studentu jako je pomogao kroz savjetovanje, pogotovo kada je reč o pravnom savjetovanju i ulozi koji je u razvoju moje firme imao kolega Damjan, a na druge načine kroz finansijsko savjetovanje, računovodstvenu podršku i ostale vidove administrativnih i drugih službi koje su svakom preduzetniku potrebne, koje prosto nije u mogućnosti sam da radi kad pokreće neki biznis. Memorandum o saradnji pružit će podršku mladima u zapošljavanju i samozapošljavanju, učešću u projektima i studentskim praksama, a poslovni inkubator će da pomaže studentima u razvoju poslovnih ideja, da ih povezuje međusobno sa poslovnom zajednicom i sa institucijama poput Zavoda za zapošljavanje, kao i sa finansijskim sektorom, ocijenjeno je prilikom potpisivanja ovog dokumenta. Brze promjene znanja u sektoru proizvodnje mlijeka zahtijevaju kontinuiranu edukaciju farmera kako bi mogli uticati na unapređenje vlastite proizvodnje. Poručeno je sa seminara za proizvođače mlijeka koji je održan u organizaciji mikrokreditnog društva Mikrofin Banja Luka. Seminar kojeg je Mikrofin organizovao za potrebe svojih klijenata okupio je više od 70 proizvođača sa područja Republike Srpske, a predavanja na temu ishrane i reprodukcije goveda održali su priznati stručnjaci iz Srbije i Hrvatske. Edukacija je važna jer podiže svijest farmera o važnosti samostalnog odlučivanja o uzgoju i proizvodnji što većih količina mlijeka iz vlastite hrane za krave. Znanja koja farmeri dobijaju od stručnjaka važna su za objektivno donošenje njihovih poslovnih odluka, poručuju predavači. Profesor Goran Grublj sa Poljoprivrednog fakulteta u Beogradu kaže da je najbitnija stvar u savremenom govedarstvu da obrok za životinje bude sastavljen optimalno, odnosno tako da zadovoljava sve njihove potrebe. Kravama treba dati tačno onoliko koliko im treba. Znači, ne treba im dati više, a još je gore ako im date manje. U oba slučaja postoje negativne posljedice. I to je ono što je najteže zapravo, svaka farma je drugačija. Nema dve iste farme, ni u ovoj zemlji, ni na svetu. I znači, mi moramo da nađemo način da svaki taj farmer ishrani savršeno te krave, da one budu zdrave, da daju tele, i da proizvode mlijeko onoliko koliko njihova genetika obezbeđuje, a znate, ne treba zaboraviti da današnja genetika je fantastična,
To nisu krave od pred 10-20 godina, one mogu dati jako puno mleka, a zato moraju da pojedu jako puno hrane. Iz mikrokreditnog društva Mikrofin ističu da intenzivno ulažu u preduzetničku i poljoprivrednu djelatnost, pri čemu poljoprivrednici čine više od 30% njihovih klijenata. U poljoprivredi je preduzetnik istovremeno i vlasnik gazdinstva, menadžer, ali i radnik na gazdinstvu. Iz našeg iskustva radi se o vrlo sposobnim preduzetnicima koji vrijednim radom i pametnim ulaganjem od malih porodičnih imanja vremenom prave ozbiljne poljoprivredne biznise. Za veću konkurentnost nužna je ne samo ulaganje, već i same inovacije u vođenju poljoprivrednih biznisa, što naši klijenti apsolutno znaju. Današnji seminar smo organizovali upravo sa ciljem da ugledni predavači iz regiona našim klijentima prenesu nove tendencije i savremena znanja. Od svog osnivanja Mikrofin drži čvrstu lidersku poziciju na BH tržištu. U tom periodu više od 2 milijarde maraka je plasirano kroz kredite u preduzetničku i poljoprivrednu djelatnost te za potrebe stanovništva. Mikrofin je dio finansijske grupacije koja danas zapošljava oko 600 radnika i opslužuje više od 70.000 klijenata. Ovo mikrokreditno društvo posluje kroz mrežu od 77 poslovnica širom BiH. Gradonačelnik Prijedora i predsjednik gradskog odbora DNS-a Milenko Đaković pozvao je danas predsjednika gradskog odbora SNSD-a Sašu Bursaća da se uključi u rješavanje pitanja grada na korektan način. Reagujući na jučerašnju konferenciju za novinare gradskog odbora SNSD-a, Đaković kaže da način raspodjele 1,5 milijuna maraka od vlade Srpske za puteve u Prijedoru jeste kamen spoticanja u međustranačkim razgovorima, odbacivši optužbe da on ne da saglasnost na tu investiciju. Glavni problem u funkcionisanju vlasti i gradske skupštine je nepostojanje ugovora o održavanju lokalnih kako makadamski, tako i asfaltnih puteva, koji gradska uprava nije bila sposobna da realizuje, saopšteno je iz gradskog odbora SNSD-a Prijedor. Upravo želimo to da pojedine institucije i pojedini dijelovi grada i velik broj stanovništva grada Prijedora ne bude taoc samovolje jednog, dva ili tri čovjeka, nego jednostavno da se sve vrati u zakonske okvire i da bude onako kako to ovaj naš narod zaslužuje. Po riječima predsjednika gradskog odbora DNS-a Milenka Đakovića, postojao sastanak prije posljednje skupštine grada sa SNSD-om, gdje je dogovoreno da se pripreme predlozi sa oba dvije strane i da se dogovori oko realizacije 1,5 milijuna maraka koje je vlada Republike Srpske odobrila za sanaciju putne infrastrukture. Koji su potpuno, ja jedino što nisam izašao pred skupštinu, to je zbog toga što sam se plašio da će to napraviti probleme u skupštini. Jer kad bi gradonačelnik poslao lično dopis koji će se putevi raditi, ostali skupštinski klubovi bi bili sigurno nezadovoljni zašto i oni nisu odlučivali u sastavu toga, jer činjenica je da cijeli grad potrebuje takve stvari, a i politički interesi su različiti i ljudi žele da zadovolje i političke interese realizacijom projekata. To je jedini razlog zbog čega se to nije desilo do danas, uporno zbog toga što SNSD je zahtijevao da samo njihove prijedloge usvojimo i pošaljemo direkciji za puteve, a to nažalost ni blizu nije bio raspored u cijeloj teritoriji grada Prijedora, odnosno opštine Prijedor, i naš je čvrst stav bio da ako žele možemo izaći sa njihovim prijedlogom, ali da skupština to izjasni se i usvoji i da nastavimo dalje raditi i sarađivati. Kako kaže Đaković, SNSD i DNS su najveće političke partije u Prijedoru i kao takve su najodgovornije za stabilnost političke situacije u gradu. I eventualno naši neki neusaglašeni stavovi ne smiju nikako da remete globalne odnose u gradu Prijedoru, a bojim se da raznim pričama u vremenu kad danas više jako teško razlučujete informaciju od dezinformacije, i zaista ćemo mi morati politički poraditi na cijeloj teritoriji grada Prijedora da damo svoje stavove i mišljenja. Ali svakako sa željom da usaglasimo stavove sa SNSD-om. Na kraju je naglašeno da je potrebno grad održati stabilnim, da se vodi računa o financijama i da se ne ide u financijske dubioze ni nakon ovoliko godina, koliko su uspješno održavali pozitivnu klimu, kao i pozitivne financijske izvještaje na kraju godine.
Prvo takmičenje osnovnih škola opštine Prnjavoru o poznavanju nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini održano je danas u Prnjavorskom centru za kulturu. Među 100 učesnika 18 nacionalnih manjina te 9 škola pobijedila je osnovna škola Branko Ćopić, koji su predstavili nacionalni identitet Talijana. Drugo mjesto pripalo je osnovnoj školi Nikola Tesla sa Ukrajincima, dok je treće mjesto osvojila osnovna škola Ivo Andrić iz Kulaša, koji su predstavili mađarsku nacionalnu manjinu. 8 prnjavorskih osnovnih škola i muzička škola Konstantin Babić predstavljali su 17 nacionalnih manjina, a 3 najbolje ekipe izborile su plasman na republičko takmičenje o poznavanju nacionalnih manjina u Bosni i Hercegovini. Oni su pokazali znanje iz istorije, kulture i tradicije nacionalnih manjina koji žive u BiH, Albanaca, Italijana, Jevreja, Mađara, Makedonaca, Nijemaca, Poljaka, Ukrajinaca, Roma, Rumuna, Rusa, Rusina, Turaka, Slovaka, Slovenaca, Crnogoraca i Čeha. Takmičenje na nivou Republike trebalo bi biti održano u maju, a nadam se da će to biti u Trebinju, rekao je predsjednik Saveza nacionalnih manjina Srpske Franjo Rover. Ovo danas što smo radili u Prnjavoru sigurno nema nigde u regionu i baš sam rekao ambasadoru da nema ni u mojoj Italiji, a sigurno nije ni u njegovoj Slovačkoj. Ovo što je urađeno danas u Prnjavoru, prezentacija ovakvog tipa je najbolja prezentacija do sada urađena. Odradili smo 3 takmičenja, odnosno 2 i ovo je danas treći. Istakao je Rover kako su učenici pokazali izvanredno znanje i talenat, te im uputio zahvalnost zajedno sa njihovim direktorima i nastavnicima. Takmičenje osnovaca je dio projekta promocije edukativnih sadržaja o nacionalnim manjinama u osnovnoškolskom obrazovanju koji se u Prnjavoru sprovodi od septembra 2018. godine, te sa ovom manifestacijom ušao je u finalnu fazu. Pozitivno iznenađen i stvarno ja sam zadovoljen sa što se uradilo danas u Prnjavoru. Da, to je ne samo manifestacija, ali mislim to je festival, festival tradiciji i kulturi. Imamo 17 manjina, ovdje ja vidim 17 državnih zastava u ovoj sali u Prnjavoru. Ja sam stvarno zahvalim sa opštine Prnjavor i svima koji učestvovali na ovom festivalu. Veoma mi veliko zadovoljstvo također što vidim da su uključene i škole u promovisanje kulture tolerancije i uključivosti, odnosno inkluzivnosti. I mi ćemo nastaviti da radimo i da sarađujemo zajedno sa vlastima i predstavnicima lokalnih vlasti kako bismo promovisali nacionalne manjine i njihovu kulturu. Zadovoljstvo ovim takmičenjem izrazio i načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš, koji je istakao kako je ova lokalna zajednica pravo mjesto za organizovanje jedne ovakve manifestacije. S obzirom da od 17 nacionalnih manjina koliko je registrovano u Bosni i Hercegovini, 13 živi u Prnjavoru, ali da 10% ukupno ljudi koji se izjasnili kao pripadnici nacionalnih manjina u cijeloj Republici Srpskoj živi upravo u Prnjavoru. I ono što moram jeste prije svega da se zahvalim Vijeću Evrope i Evropskoj uniji koji su financijski podržavali ovu manifestaciju, ali naravno i Savezu nacionalnih manjina opštine Prnjavor, Republike Srpske i svim školama koji su učesnici na zaista odličnoj organizaciji. Inače, opština Prnjavor jedna je od 5 u Bosni i Hercegovini gdje se kroz razne projekte sprovodi implementacija krovnog projekta Savjeta Evrope pod nazivom Jačanje zaštite nacionalnih manjina u BiH. Projekat u vrijednosti od 10.000 evra finansirali su Evropska unija i Savjet Evrope. U Prijedoru je održano informativno predavanje o projektu konkurentnosti i inovacije lokalne razvojne strategije EU 4 Biznis. Cilj projekta je osavremenjavanje proizvodnje i jačanje konkurentnosti kroz uvođenje novih tehnologija i inovacija u proces primarne proizvodnje, povećanje produktivnosti poljoprivrednih gazdinstava, povećanje kvaliteta proizvoda, higijene i bezbjednosti hrane, te uvođenje dobrih praksi u upravljanju prirodnih resursa u zaštiti životne sredine. Pa ovo je veoma dobro za nas poljoprivrednike, jer na jeftin, da kažemo, takav način možemo doći do bespovratnih sredstava, samo što je mukotrpan put da bi se došlo do tih sredstava. Predstavnici UNDP-a Bosne i Hercegovine su pružali informacije poljoprivrednim proizvođačima, ali malim i srednjim preduzećima kako da dođu do bespovratnih sredstava evropskih predpristupnih fondova, te kako da na pravilan način za njih apliciraju, rekla je Tatjana Marić, šef gradskog odseka za poljoprivredu. Tu i danas kolege zaposlenici UNDP-a Bosne i Hercegovine pružaju informacije poljoprivrednim proizvođačima, malim i srednjim preduzećima na koji način doći do bespovratnih sredstava, evropskih fondova i na koji način popuniti, adekvatno aplicirati za ista.
Ovaj projekat je četvorgodišnja inicijativa koja je finansirana primarno od strane Evropske unije u okviru instrumenata za predpristupnu pomoć. Projekat sprovode Njemačka organizacija za međunarodnu saradnju, GIZ, UNDP i Međunarodna organizacija rada. U Republici Srpskoj danas je prevladavalo oblačno vreme sa mjestimišnim slabim padavinama, kiše, a snijega u planinama. Sutra će u Srpskoj prevladavati oblačno vreme sa slabom kišom mjestimišno, dok će na planinama padati snijeg. Biće hladno uz jak na udare olujni vjetar. Jutro će biti kišno, a prema večeri moguća je pojava snijega i u nižim predjelima uz osjetan pad temperature vazduha. Duvaće slab vjetar promjenjivog pravca. Temperatura vazduha danas se kretala u intervalu od 7 do 12 stepeni, dok će sutra biti od minus 1 do 4 stepena. U nedjelju umjereno oblačno, u Hercegovini sunčano, vjetar istočnog i sjeveroistočnog smjera, jak vjetar u Hercegovini, temperatura vazduha od minus 3 do 2 stepena. U ponedjeljak pretežno sunčano, vjetar uglavnom slab sjevernog i sjeverozapadnog smjera, temperatura vazduha od 0 do 4 stepena. U utorak sunčano uz malu do umjerenu oblačnost, vjetar slab do umjerene jačine sjevernog i sjeverozapadnog smjera, temperatura vazduha od 5 do 10 stepeni Celzijusovih. I kratki pregled vijesti dana za kraj. Predsjednik Automoto Saveza Srbije ubio predsjednika Saveza Mirka Butuliju pa izvršio samoubistvo. Uz pjesmu Ne plači dušo, Šaban Šaulić ispraćen na vječni počinak. Stani Vukovica novim idejama. Narodnoj skupštini Republike Srpske predložit će zakon o zabrani zastrašivanja. Prijedor, poziv DNS-a SNSD-u da nastavi odgovorno voditi grad i skupštinu. U Prnjavoru održano takmičenje o poznavanju nacionalnih manjina. Sporazum o Brexitu neće biti potpisan u Egiptu. Sutra sunčano i hladno uz jak vjetar, temperatura u drastičnom padu. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti. Sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.